Na premijerskom satu dominirala su ekonomska pitanja. Ono iz SNP-a glasilo je šta vlada planira da uradi kako bi se uklonili razlozi za zastoj strateških projekata, uključujući valorizaciju važnih lokaliteta na Primorju. Smatram da ste ili vi najodgovorniji i problem je možda u vama. Ako nije u vama, onda jeste onima koji se kriju za vas. Premijer je predložio dva modela rješavanja problema. Da u postojećem zakonodavnom okviru parlament napusti praksu zaustavljanja ili odlaganja vladinih razvojnih inicijativa, jer je to na štetu državnih interesa građana Crne Gore. U vladi smo vrlo zainteresovani za to, ne zbog svog opstanka, jer kako vidimo, opstajemo i bez toga. Ali mogli bi da uradimo mnogo više i u korist svih. I drugi, ukoliko parlament ne želi da nosi odgovornost za te razvojne odluke, jer u njih ne vjeruje, da promijenimo jedan broj zakonskih rešenja i da prenesemo vladi potpunu odgovornost za donošenje takvih odluka. U vladi smo spremni za takvu opciju. Ne bojte se parlamenta, ovdje su ljudi koji žele dobro ovoj državi. A prvi čovjek parlamenta najavljuje analizu efekata vladinih odluka koje je podržala Skupština. Zaključak KAP-a, kad smo imali konsenzus sa vladom i njihove nerealizacije, padalje. Pa dalje, koliko je to sve koštalo, sve nazajedno. Tako da, to je dobar osnov za uspostavljanje povjerenja između parlamenta i vlade na faktima, ne na etiketiranju. Đukanović u odgovoru na pitanje iz svoje partije o potezima vlade u cilju ravnomjernijeg regionalnog turističkog razvoja otkriva da vlada priprema dodatne mjere kojima će Primorska oblast dobiti hotele sa 5, a Sjever sa 4 zvjezdice. Program mjera koji je vlada usvojila uz aktivnosti koje će uslijediti na implementaciji treba da stvori uslove za otvaranje i rekonstrukciju oko 70 hotela u Crnoj Gori u srednjoročnom periodu. Lider Pozitivne otvorio je problematiku u sistemu nabavke i distribucije lijekova. Kaže da Crna Gora ima najskuplje lijekove u regionu. Prosto nevjerovatno zvuči činjenica da čak 50% lijekova u Crnoj Gori je skuplje u odnosu na Republiku Srbiju. Nevjerovatno također zvuči činjenica da lijek koji u Srbiji možete da nabavite za 5 eura, u Crnoj Gori morate da platite čak 18 eura. Zato je pripremljena nova uredba o kriterijima za formiranje maksimalnih cijena lijekova u Crnoj Gori koji se propisuju i izdaju na teret sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja. To je jedna od važnih administrativnih mjera koje će onemogućiti povećanje cijena prvenstveno skupih, originalnih lijekova iznad zakonom propisanja. Đukanović je priznao da kvalitet zdravstvene zaštite građana nije na zadovoljavajućem nivou, ali smatra da se za tu namjenu izdvaja dovoljno novca iz budžeta.